33 Aleksa Ćirić, 5 Dimitrije Tomović, 7 Vlade Lukić, 10 Nemanja Krstić, 13 Mile Boškorić, 20 Miloš Zličić, 21 Stefan Jovanović, 22 Danilo Aleksić, 23 Nikola Žakula, 24 Krsta Đorđević i 26 Aleksandar Kostić. Na klupi su još Mitrović, Veselinović, Marinković, Ilić, Velimir, Ratković i Stojanović, šef stručnog štaba Dejan Rađenović, glavni sudija meča Dalibor Manojlović, prvi pomoćnik Miloš Mitić, drugi pomoćnik Slobodan Krstić i četvrti sudija Dejan Trivković. Završena je utakmica 20.